Predsednik Vranjskih naprednjaka i narodni poslanik Slaviša Bulatović rekao je za televiziju Vranjska Plus da su dolaskom predsednika Aleksandra Vučića u Srbiji počele da se dešavaju pozitivne stvari o kojima prethodna vlast nije razmišljala. Srbija je danas jedno veliko gradilište, a dokaz za to su brojni projekti koji se realizuju i u Vranju, rekao je Bulatović. Načelnik za zdravstvo u komandi Kopnene vojske Srbije, major dr. Zoran Lazarov sa saradnicima, je na sastanku sa rukovodstvom Zdravstvenog centra Vranje preneo i izrazio zahvalnost komandanta Kopnene vojske Srbije, generala potpukovnika Milosa Vasimovića, za saradnju sa Kopnenom vojskom, pruženu pomoć njenim pripadnicima, doprinos razvijanju i negovanju patriotizma, rodoljublja, slobodarskog duha srpskog naroda i tradicija slavne srpske vojske. U organizaciji Saveza pčelarskih organizacija Srbije uz podršku grada Vranja i turističke organizacije Vranje, a u saradnji sa Društvom pčelara Matica, u sportskoj hali u Vranju 21. septembra biće održan treći pčelarski sajam jugoistočnog Balkana. Vranje će prvi put biti domaćin takmičenja u slalomu na rolerima u centru grada 3. i 4. avgusta. Organizator ove sportske manifestacije je skijaški klub Besna Kobila, a pokrovitelj grad Vranje. Trka u slalomu na rolerima okupit će 96 učesnika iz 8 zemalja koji će se boriti za prvo mesto. Danas nas očekuje toplo i sunčano vreme. Maksimalna dnevna temperatura do 31 stepen.